Dobrodošli u poslovnu zonu Meridian 16 Business Park, mjesto gdje se susreću industrija i ekologija. Na milijun metara kvadratnih prostire se jedna od najvećih poslovnih zona u Republici Hrvatskoj. Blizina Međunarodne zračne luke, Zagreba, Velike Gorice, sjedište važnih prometnih pravaca, autocesta i željeznica, komunalna opremljenost i odlična infrastruktura samo su neki od razloga ubrzanog razvoja. What I like specifically is that it's a very nice mix. We have quite large companies which have big logistics centers, also smaller ones who work in the small and local industry. Plus the fact that we have companies from all over Europe here. All over Europe is coming to Meridian 16, what the idea was. U svim fazama razvoja zona se vodi načelima zelene i održive gradnje. Uvedena je LED rasvjeta, biciklističke staze. Koristi se infiltrirana voda, štedi energija. Vision is to really make this an eco-industrial zone, which means in a way we want to show that ecology and economy can work together. Potvrda tome je Međunarodni zeleni certifikat kojim je dodijeljen kao prvoj zelenoj zoni u Republici Hrvatskoj. I upravo je to smjer kojim će se u poslovanju voditi i u budućnosti. Sve zapravo u cilju da jednog dana, kada zona u cijelosti profunkcionira, bude jedno ugodno mjesto ne samo za rad, već i za ljude koji će ovdje dolaziti, šetati, voziti bicikl, zapravo da to bude jedan poslovni park po mjeri suvremenog čovjeka. Smjernice prepoznaju i aktualni investitori, ali i oni budući, koji su upravo Meridian 16 odabrali za svoje poslovanje. Tu nema teške industrije, već se vidi i kod dosadašnjim investitorima da su to više manje koncepti koji idu u nekom željenom smjeru koji se nama sviđa. Vidimo ove potencijalne zone na jednoj razini koja je u zagrebačkoj okolici možda na najvišoj razini. Za bolje sutra, zeleniju, čistu i ugodniju budućnost. We want to do better buildings for a better future.